Životna i radna zajednica Oaza Golubinci udruženja Živimo zajedno nastala je sa ciljem razvoja samostalnosti u životu i radu osoba sa invaliditetom. Cilj ovog gazdinstva je da bude samoodrživo i uspješno se realizuje već 8. godinu. Iako je reciklaža osnovna radno-okupaciona aktivnost od koje imaju korist, u sklopu gazdinstva je i plastenik gdje gaje povrće i cveće, a također vode brigu i o domaćim životinjama. Ovih dana niče i njihov voćnjak. Ovdje je prvo svega prihoda da se družimo. Evo, danas smo sadili voćke, sutra sam u nenutu drugo. Volim ovako da se družim, da pomažem. Radio sam ovdje kopao, radio ašovom riljao i inače i o svoju naranđastim kopao zemlju. Kad si prvi put došao u Oazu? Pa, meni je ovo tek prvi put. A prvi put sad? Da. I kakvi su ti utisci? Dobri. Mada nisam navikao život na selu. Što? Pa, teže je. Mreža saradnika ovog udruženja se stalno širi. Prijatelji iz ACT Fondacije Srbija, globalne dobrotvorne zajednice koja deluje u brojnim zemljama širom sveta, doneli su stanovnicima Oaze sadnice voća i zajedno sa gostima iz Beograda učestvovali u njihovoj sadnji. ACT Fondacija u projektu Sadnje voća se vodi organskim i ekološkim pogledima za organsko uzgajanje voća. Mi smo izabrali stare sorte koje potiču sa ovog područja, kao što su jabuke, kruške, trešnje, višnje, šljive, kajsije i mnogo drugo voće. Znači, u pitanju su stare, otporne sorte koje ne traže hemijska tretiranja. Tako da za recimo 3-4 godine Udruženje Oaza će moći da uživa u svojim plodovima. Udruženje Živimo zajedno za pomoć osobama sa smetnjama u intelektualnom razvoju ove godine će obeležiti 25 godina angažovanja na polju poboljšanja kvaliteta života dece, porodice i društvene zajednice. Imamo jednu operu koju ćemo vjerojatno da izvedemo u Madljanu. To je baš prava opera i tako dalje, i trenutno su jako zainteresovani, neki čak hoće da prave film da snimaju i tako dalje o tome. I različite imamo, osnovat ćemo čak i sportsko društvo. To nam je bio uslov da osnovimo da bismo mogli da se takmičimo i na međunarodnim takmičenjima. Mi ne namećemo te ideje, već oni njih dobijamo od roditelja, znate, koji od dece, koje kažu šta bi volili da budu, glumci, to ovo, to ono. I onda bi to odlično ide kad vi pratite njihove potrebe. U Golubinačkoj Oazi trenutno stalno boravi 5 osoba, a nedavno su dobili još 2 nova stanara. Ukoliko želite da ih upoznate bolje, da uvidite njihove sposobnosti i potencijale, da radite sa njima na nekoj od brojnih radionica, pridružite im se u Oazi.